Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je danas da ukoliko se od Srbije traži priznanje nezavisnosti Kosova zarad članstva u Evropskoj uniji, onda bi zvanična pregovaračka pozicija Unije za Srbiju trebalo da bude promenjena, što bi možda bilo teško zbog pet država članica koje ne priznaju Kosovo. Čuli smo juče da Srbija ne bi trebalo da bude iznenađena što sve više ljudi iz Evropske unije naglašava da ona ne može da postane članica Unije ako ne prizna nezavisnost Kosova, rekla je Brnabić tokom prespanskog foruma u Ohridu. Brnabić je naglasila da su takve izjave došle od hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića, ali i nemačkog kancelara Olafa Šolca u Beogradu i dodala da se time menjaju ciljevi. To je drugačije od onoga što imamo u zvaničnoj pregovaračkoj poziciji Evropske unije za Srbiju, rekla je Brnabić. Ona je prisutnima pokazala zvaničnu poziciju Evropske unije i poglavlje 35, koje govori o normalizaciji odnosa Srbije i Kosova, a Kosovo je označeno fusnotom. U dokumentu se pominje i rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, koja govori da je Kosovo integralni deo Srbije, odnosno garantuje se teritorijalni integritet Srbije u međunarodno priznatim granicama, rekla je Brnabić. Ona je istakla da je za Beograd važan proces dijaloga i normalizacije odnosa sa Prištinom, jer ekonomska budućnost Srbije, održivi razvoj i mesto u Evropskoj uniji zavise od toga. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da se u Briselu priprema sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog premijera Aljbina Kurtija, prenosi Telegrafi. Lajčak je izrazio nadu da će do tog susreta doći pre letnjih odmora i dodao da se također radi i na sprovođenju ranije potpisanih sporazuma. Lajčak je rekao da se radi i na rešavanju aktuelnih pitanja poput registarskih tablica. To je stvorilo ozbiljnu krizu u septembru. Vodimo računa da stvari ne izmaknu kontroli i da ne bude tenzija, jer one nikome nisu potrebne. Treća i najvažnija stvar je oblikovanje budućih odnosa između Kosova i Srbije i mi to zovemo normalizacijom. Ima puno posla, ne toliko očigledno, pregovarači se sastaju svakog meseca i uvek imamo 7, 8 ili 9 tema na dnevnom redu. Planiram da pripremim sljedeći sastanak predsjednika Vučića i premijera Kurtija u Briselu uskoro i radimo na tome, rekao je Lajčak. Specijalni izaslanik Evropske unije osvrnuo se i na Ahtisarijev plan, koji je ocenio kao neuspešan. Da je Ahtisarijev plan bio uspešan, ne bi bilo potrebe za dijalogom. Tako da ne pokušavamo da nadogradimo Ahtisarijev plan, ne tražimo od strana da daju više nego što su se obavezali Ahtisarijevim planom. Želimo da završimo ono što je Ahtisarijev plan započeo, ali nije završio. U ovom desetogodišnjem istorijskom procesu bilo je jakih i dobrih momenata i važnih dogovora, rekao je Lajčak. Predstavnici veterana OVK nisu danas postigli dogovor sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem o zahtevu za povećanjem njihovih primanja, prenosi Koha. Sastanak sa Kurtijem je trajao više od 2 sata, a vršilac dužnosti predsjednika organizacije ratnih veterana OVK Faton Klinaku najavio je nove proteste. Na dan kada bude sljedeća sednica parlamenta, mi ćemo nastaviti sa protestima, rekao je Klinaku. Prema oceni veterana, kosovski premijer nije bio spreman da sagleda njihove zahteve. Osnovni sud u Prištini oslobodio je na ponovljenom suđenju 4 Albanaca optužbi za pripremanje terorističkih napada na KFOR, Srpske pravoslavne crkve i diskoteke, piše reporteri. Oslobađajuću presudu Gramosu Šabaniju, Edoni Haljiti, Albertu Ademaju i Leotrimu Musliju objavio je sudija Agin Kuči. Prema rečima Kučija, optuženi su u nedostatku dokaza oslobođeni optužbe jer nije dokazano da su počinili krivična dela koja im se stavljaju na teret, prenela je zakletva za pravdu. Na današnjem ročištu kazna je potvrđena Bujaru Behramiju i Resimu Kastratiju. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel rekao je na prespanskom forumu u Ohridu da je Evropska unija snažno posvećena da Severna Makedonija i Albanija započnu pregovore o članstvu, prenosi reporteri. Michel je dodao da se sljedeće nedelje očekuju pozitivni pomaci u vezi sa tim pitanjem. Ulažemo sve napore da nađemo obostrano prihvatljivo rješenje za otvorena pitanja sa bugarskom stranom. Uključen sam u ovo zajedno sa Francuskom i Evropskom unijom i želimo da pomognemo da ovaj proces napreduje. Uveren sam da će skoro doći do veoma pozitivnog razvoja, koji će biti važan za vašu zemlju i ceo region, rekao je Michel.
Evropska komisija dala je danas preporuku da Ukrajina postane kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. U međuvremenu, u Ukrajini se i dalje vode žestoke borbe za Severodonjeck, a u fokusu je fabrika Azot u kojoj se nalazi više od 550 civila. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski poručuje zapadnim partnerima da što više oružja pošalju, to će Ukrajinci pre osloboditi svoje teritorije. Promenljivo vreme u smenu sunčanih i oblačnih intervala sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura do 29 stepeni.